Zdravstveni sistem u Srbiji je jedan, nažalost, od najgorih u Evropi. Razlozi su neefikasna zdravstvena birokratija, korupcija i loši propisi. Na osnovu analize Evropskog zdravstvenog potrošačkog indeksa za 2015. zdravstveni sistem Srbije je na 30. mestu od 35 zdravstvenih sistema u Evropi. Na osnovu izveštaja Svetskog ekonomskog foruma, Srbija je na 66. mestu u svetu od 144 ispitivanih zemalja. Imamo pad sa 20. mesta u odnosu na 2010. godinu. Stopa smrtnosti je u Srbiji 14,2 promila, što je na nivou afričkih zemalja. Izdvajanje novca po glavi stanovnika je u Srbiji 260 eura, Nemačkoj 3.500, u Austriji 2.800, u Hrvatskoj 1.100 eura. Izdvajanje za lekove je u Srbiji 50 eura po glavi stanovnika, a u Pirotu lokalna samouprava po glavi stanovnika izdvaja svega 138 dinara. Stav Ministarstva zdravlja je da trenutni zdravstveni sistem u Srbiji finansijski neodrživ, zato što doprinosi obaveznog zdravstvenog osiguranja zaposlenih građana nisu dovoljni da operativne izdatke zdravstvenog sektora pokriju. Postojeći zdravstveni sistem ne pokriva sve izdatke, pa građani moraju da nadoknade iz svog džepa. Privredna komora Srbije i Nacionalna alijansa za lokalni ekonomski razvoj pokrenule su javni dijalog o funkcionisanju i održivosti sistema zdravstvene zaštite na lokalnom nivou i istraživanjem se došlo do zaključaka od kojih izdvajamo. Lokalna samouprava raspolaže veoma skromnim stručnim i organizacionim kapacitetima za odgovornost koja im je data u sistemu zdravstvene zaštite. U lokalnoj samoupravi ne postoji odgovarajući strateški pristup i plansko delovanje u zdravstvu. I nedostatak finansijskih sredstava i propisi su ključne prepreke za bolje funkcionisanje zdravstvenih ustanova na lokalnom nivou. Naši predlozi za unapređenje zdravstva na lokalnom nivou su: pod 1. Odrediti obavezan minimum izdvajanja iz lokalnog budžeta za zdravstvo. 2. Depolitizacija menadžmenta zdravstvenih ustanova. Pod 3. Demetropolizacija medicine, odnosno približavanje visoko sofisticiranih medicinskih procedura našim pacijentima. I 4. Funkcionalna reorganizacija polikliničko-dijagnostičkog sektora bolnice zbog nedostatka kompletnih dijagnostičkih i specijalističkih službi u domu zdravlja, što je posljedica lošeg deobnog koncepta nekadašnjeg zdravstvenog centra.